إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Zadnje što smo radili iz tri načela bilo je to da smo počeli govor o vrstama ibadeta, odnosno u toku govora o prvom temelju koji govori o tome ko je Allah Dželešanu, ko je gospodar. Pa smo uzeli onaj uvodni dio i došli smo do vrsta ibadeta, gdje kaže autor wa anva'ul ibadeti, vrste ibadeta allati amara Allahu biha, koje je Allah Dželešanu naredio, misl islami vol imani vol ihsani, kaže poput islama, imana i ihsana, odnosno misli na ona djela koja ulaze u islam, iman i ihsan, minhu, kaže od njih su, pa je nabraja autor određene vrste ibadeta. Prošli put smo i prošli, pa ćemo ponoviti danas, a nakon toga su navedeni i dokazi za sve ove vrste ibadeta. I prije toga ima naravno tumačenje vrlo bitno, a to je da ako se nešto od tih ibadeta usmjeri nekome mimo Allaha Dželešanuhu, da je to kufr i da je to širk i dokaz za to. A ova stvar, znači ovaj temelj je jako bitan. Jako bitan u smislu toga, u smislu poimanja onog što, znači ime neko u osnovi postaje mušrik, znači praktično, u praktičnom smislu kako se to podrazumijeva. Dobro. Vrste ibadeta koje ovdje autor naveo, kaže minhu, znači primjere tih ibadeta, ed-du'a'u, dova, wal haufu, strah, wa rađa'u, nada, wa tevakul, oslonac na Allaha Dželešanu, wa ragbetu, čežnja, wa rehbetu, strah, poštovanje, wal hušu'u, poniznost, wal hašijetu, strepnja, wal inabetu, pokajanje, wastianetu, traženje pomoći, wastiadetu, traženje utočišta, wastigatetu, zov u pomoć u teškim stanjima i situacijama, wal zebhu, klanje, žrtvovanje životinje, wal nezru, zavjetovanje, wal gajru zalike minel anvail ibade. I kaže druge vrste ibadeta, elleti emer Allahu biha, koje Allah Dželešanuhu naredio. Kaže, kulluha lillahi ta'ala, svi ovi ibadeti pripadaju Allahu uzvišenom. Ovdje su navedeni, znači, neke vrste ibadeta, da bi autor namjerno svjesno ispomenuo. Uglavnom, mnogi od njih su onako, nisu toliko poznata među muslimanima da se tretiraju ibadetima, a oni su ibadeti. Mada mnogi od ove stvari ovdje koje spomenuti, znači imamo stanje koje se tretira da je ibadete, imamo ono koje je dozvoljeno između ljudima, koje nije ibadet i koje ne može biti širk. Dobro. Ovo je dalil qawlu ta'ala, kaže dokaz za ovo. Dokaz za ovo zašto? Da se ibadeti čini je samo Allahu Dželešanu. Dokaz za to je kuranski ajet u suri Džin, 18. ajet, وَنَلْ مَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ اَحَدَ. Doslovno, bukvalan prijevod bi bio, mesđidi pripadaju Allahu i ne moli se pored Allaha nekome drugom. Ovaj ajet, spomenut ćemo tefsir tog ajeta, ima više mišljenja oko značenja ovog ajeta. Samo da potpunimo tekst. Da potpunimo tekst ovdje koji govori o ovoj temi. Počnemo se vratiti na ove ibadete. Odnosno poimanje ibadeta. Femen sarafe minha šeyin li gajri la. Kaže, pa ko uputi nešto.
nešto od ovih ibadeta nekome drugom mimo Allaha dželešanuhu, fehuva mušrik kafir. Kaže, on se tretira mušrikom kafirom. U odelilu qavlahu ta'ala, a dokaz za to, znači dokaz za to da ako nešto od ibadeta uputiš nekom mimo Allaha dželešanuhu da je to širki, da to je kufr, to je ovaj kuranski ajet u suri Al-Mu'minun, وَمَنْ يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَهًا آخَرٍ. Ko moli, upućuje, znači, molitvu pored Allaha, ilahen ahar, nekom drugom božanstvu, nekom drugom Bogu, la burhane lehu, nema dokaza za to, i naravno nema dokaza za to, nego dokaz je suprotan. La burhane lehu bihi, nema dokaza za to, da je to dozvoljeno, da je to redu, da je to vrsta, da je to način kako da se ophodimo prema Allahu dželešanuhu, fa innama hisabuhu inda rabbi, kaže, on će njegov račun će svoj će račun polagati kod gospodara svoga. Innahu la yuflihu kafirun, zaista neće uspjeti kafiri. Naravno, šta je ovdje dokaz? Dokaz je ovaj zadnji dio, innahu la yuflihu kafirun, neće uspjeti kafiri. Ko je nazvan kafirima? Onaj ko upućuje, onaj ko upućuje molitvu pored Allaha nekom drugom božanstvu. Znači, kompletan ajet govori o tome, znači da je nazvano je to kufrom. Nazvano je to kufrom, a naravno u osnovi definicija širka je u tome da se pored Allaha upućuje, da se upućuje neka vrsta ibadeta nekom drugom mimo Allaha dželešanu. Vraćamo se na ovaj ajet. Samo prije toga, znači prije nego što prekomentaršimo, pardon, vraćamo se malo da pojasnimo ovdje o čemu se radi. Znači, ovdje imamo termin ibadet. Ono što je najviše rašireno kod nas, definicija ibadeta, je ona definicija koja je došla od Šejha Islama ibn Tejmije. Spomenut ćemo tu definiciju ibadeta. S tim da je ovdje, pošto vraćamo na komentar Šejha Saleha Usajmija, on kaže ibadet ima dva tumačenja, dva značenja u šerijatu. Prvo je opće, a to je, kaže, imtithalu hitabi šar'an muqtarin bil hubbi wal khushu, kaže, odozivanje, imtithal, odozivanje, sprovođenje šerijaskog teksta, znači naredbi kao došlo u šerijaskom tekstu, naredbi da se nešto izvrši, muqtarin spojeno bil hubbi wal khudu'i, sa ljubavlju i poniznošću, pokornošću. Znači, kad u onom što se radi, što se čini, naređeno da se to čini, prema, naravno, ovdje se misli prema Allahu dželešanuhu, radi Allaha dželešanuhu, mora biti postojati tu da se to radi iz ljubavi i iz poniznosti, iz pokornosti, iz skrušenosti. Znači, to dvoje kad se spoji, znači, ima i ljubav i poniznost i skrušenost, kad se spoji uz ono što je naređeno da se radi, da to predstavlja ibadet. To je ona opća definicija ibadeta. U ovu opću definiciju ibadeta, naravno on sad navodi ovdje da je druga definicija ibadeta, kaže, opća poimanje ibadeta, kaže, a to je tevhid. To je tevhid. Na drugim mjestima, drugi autori, ovo dodajem jel, sa strani, nešto ovdje spomenuo autor, a to je, mislim, Saleh Usajmi, da je poimanje ibadeta, znači definicija na razno razni način. Recimo da je ibadet tazrlu lillahi mehabbeten wa ta'zimen bi fi'li evamirihi wa ijtinabi nevahihi. Kaže, ibadet je, kaže, tazrlu lillahi, poniznost radi Allaha dželešanu. Mehabbeten, iz ljubavi prema njemu. Ta'zimen, veličajući ga, bi fi'al evamiri, izvršavajući njegove naredbe, bočiti na nevahi i klonjenjem onog što je on zabranio. I ovo se tretira opća definicija. Dok je najviše raširena definicija ibadeta, ona koja se spominje, koju je naveo Šejh Islam ibn Tejmije, a to je da je ibadet ismun džamijun li kulli ma juhibbuhu Allahu verdahu minel akvali wal amali zahir wal batine. Kaže, to je zajedničko ime, ibadet je zajedničko ime za sve ono što Allah dželešanuhu voli, sa čime je zadovoljan, od riječi i od dijela vanjskih i unutrašnjih. I ovo se također
može tretirati kao općom definiciju. A ibadet u praktičnom smislu je ono što, kako su to podijelili, razumjeli i predstavili islamski pravnici. A to je ono što možemo naći u fiskim knjigama. Znači, kad kažemo neki znači, specifično razumijevanje, skraćeno razumijevanje ili ograničeno razumijevanje ibadeta, ovo je opće poimanje ibadeta. U smislu da ono sve što je došlo od islama, od šerijata, na što se posjeće da se radimo, mi ako to uradimo radi Allaha dželešanuhu, imamo sa tim dijelom vid približavanja Allaha dželešanuhu i zaslužujemo njegovu zadovoljstvo, njegovu nagradu. Znači, ako to tako radimo. I to se tretira ibadetom. Ali, znači, neke od tih stvari su čisti ibadet, a neke od tih stvari su, znači, ibadet u prenesenom značenju zbog čega? Zbog nagrade i zbog približavanja sa tim dijelom Allaha dželešanuhu. Zašto je ovo bitno? Zašto preciziramo ovdje ove stvari? Iz razloga što malo prije smo rekli ovdje rečenicu koju je spomenuo šejh Muhammed ibn Vehab, kaže ko uputi nešto od ibadeta nekom drugom mimo Allaha dželešanuhu, on je kafir mušrik. Ako bi znači uzeli tu opću definiciju da je sve ibadet ono što je naređeno, znači ispalo bi da sve ono što je došlo da treba raditi, mustehab ili da je vađib, i ako se nešto od toga učini nekom drugom ima lašanu, da je to automatski kufr ili širk. Što nije tako u praksi. I odate, znači, dolazi taj belaj i tekvira i pogrešno spuštanja kufra na određene ljude, na određene skupine itd. Odnosno, da se vratim na ovo, znači, kod islamskih pravnika ibadet, kad se vratim na fiske knjige, islamski pravnici podijeli ibadete, znači prvi poglavlje, sve četiri mezheba, prva poglavlja govore o ibadetima. Obično se tu ubraja, znači ubraja je tu taharet, namaz, post, zekat i hadž. Oko ovoga skoro su složni učenjaci, osim oko tahareta. Taharet hanefije ne ubacuju u ibadete. Dok džumhur tri mezheba uvode u ibadete, znači smatraju i tejemum, i abdest, i gusul, smatraju od ibadeta. Dok hanefije tako ne tretiraju. Znači ima razilaženje oko toga. Ovi ostali stvari složu se da su ibadeti. Nakon toga dva mezheba smatraju da je džihad ibadet, dva smatraju da nije džihad ibadet. I tu se znači razilazi. A onda znači imamo određena poglavlja. Nakon ovoga dolazi poglavlje takozvani muamelat, međuljudski postupci. Znači nisu ibadeti. Unutar tih međuljudskih postupaka ima mnoge stvari koje su naređene. Gdje imaju određeni šartove, uvjeti se mora ispuniti da bilo neko djelo ispravno, da bilo red, imaju zabrane, imaju naredbe i tako dalje. U razno raznim poglavlja ne navodimo. Pa su na islamski pravnici razdvojili ovo što su ibadeti, ovdje se misli čisti ibadeti. Ovo su čisti ibadeti. Ovi čisti ibadeti, kada se oni učine nekom drugom mimo Allaha dželešanuhu, to je širk, izvod islama. U to ulazi nešto što je ubačeno tamo u muamelat, međuljudske postupke, poput zavjetovanja. Zavjetovanje, znači, može biti širk kad se učini zavjetovanje nekom drugom mimo Allaha dželešanuhu. Zaklinjanje također. Dok je, recimo, klanje kurbana i klanje tako dalje, obično se obrađuje u poglavlju hadža. Jer tu imamo udhiju, klanje kurbana i tako dalje, tu se obrađuju sve vrste klanja, žrtvovanja životinja. Znači, jedino što imamo izdvojeno ovdje od tih čistih ibadeta, to je što se tretira inače ibadetom, ali se ubacuju međuljudske postupke. A to je zaklinjanje i zavjetovanje. Znači, nezr i jemin. Dobro. Zašto ovo navodimo ovdje? I zbog toga, znači, kada sad govorimo ovdje o ovoj stvari, da nešto od ibadeta koje se usmjeri, ovdje govorimo o konkretnim fiskim stvarima, ono što je osobi naređeno da radi. Znači, ovdje govorimo o čistim ibadetima i ono što nije čisti ibadet. Kad kažem nije čisti ibadet, što znači ovo u međuljudskim postupcima, ima stvari koje su naređene. I one su naređene, međutim, ako je osoba radi sa ciljem približavanja Allaha dželešanuhu, ima za to nagradu. Ako osoba ne radi, znači ne radi ispravno, radi suprotno toga što je naređeno, međutim, znači, ako tako uradi, a smatra da je to od vjere, ne izlazi time iz islama. Tako mnošo primjera ima u tom.
ako se radi o nekim stvarima koje su nužno poznate da su od islama. Znači, nesprovođenje toga u praksi ne znači da osoba postala mušrik. A odavde dolazi taj belaj tekvira i pogrešne razumijevanja, stavljanje, ovdje konkretno o čemu govorim, znači stavljanje, vladanje po šerijatu i traženje presude na islamskom sudu, šerijatskom sudu, dizanje na stepen ibadeta. Odatle došao tekfir, čak ako se vraćamo istorijski, ovdje zna se, zna se u savremenom dobu koje, sa čijim knjigama je došlo to prevagno da je to prešlo tako u praksu. Od knjiga Sejda Kutba koji je pogrešno tumačen, koji nije bio učenjak, on je bio književnik, a ima jako fini, dobri knjiga i tako dalje. Međutim, njegovo gledanje, poimanje, dizanje, vladanje po šerijatu, odnosno da islamska zajednica, muslimanska zajednica mora potpuno sprovoditi šerijat i tako dalje, njegovo to poimanje toga, pogrešno je protumačen kod određenih džemata islamskih, da su on to digni na stepen namaza. To me učestvo također Ebul Ala Mevdudi, jedan od, on je imao šerijskog znanja, jedan od predvodnika pobuni protiv Engleza u Indiji, odnosno jedan od onih koji utemeljio pakistansku državu. I on je digao postavljanje islamske vlasti, države islamske, digao na stepen kao da je to najbitnija stvar u islamu. Da je zbog tog islam došao. A to se pripisuje Sejdu Kutbu, koji nije baš tako tumačio, ali ga tako neko razumije koji tako hoće da razumije. I onda su oni digli tu stvar da je islam došao sa ciljem da uspostavi šerijat, da ga sprovede u praksi nad ljudima. I da je to najbitnija stvar u islamu. I da je zbog toga islam došao, zbog toga šerijat došao. Što je iskrivljenje islama i šerijata? Tako islam niti je protumačen od poslanika, niti od sahaba i tako dalje. Tačno da jedno je da je to važib, da je to obaveza. A drugo je to da je to dignuto iznad namaza, iznad ovih ibadeta ovdje spominuti i tako dalje. Što je pogrešno tumačen. I ne samo to, nego onaj, odato dolazi tekvir, onaj ko radi nešto što je oprično onom, koje nešto što je vezano za vladanje, proširati i traženje presude na islamskom sudu, ko radi nešto pogrešno u tom kontekstu, uđe u parlament ili u stranku ili ode na islamski sud, traži da se presude, automatski učinio djelo širka po tom pogrešnom tumačenju. I odatle došla bela tekvira ovog savremenog tekvira. Sa te strane, jer su digli na stepen kao da je to klanjat namaz. Kod njih otići, znači, vladat po šerijatu kao klanjat namaz. Tražiš presudu na islamskom sudu kao klanjat namaz. Ko to uradi, ne traži presudu na islamskom sudu ili ne vlada po šerijatu kao da klanja kipu. Stali su na takav stepen. I zbog toga spuštaju tekfir. I nije to samo belaj to, nego oni počnu od vladara. Kaže, vladar ne vlada po šerijatu. Aha, nije vladar sam, on ima ministre. Ministri koji sprovode to, znači i ministri sa automatski kafiri, oni sprovode to. Ne samo ministar, ima i ministri, ima i vlast, ko? Ima policija, ima vojska, oni ne rad proširijat, i oni su kafiri. E sad, šta ćemo s običnim ljudima? S običnim ljudima. Imamo običnim, podržavaju tu, ne podržavaju. Ako to negiraju, bore ispred toga, oni su dobri. Ako šute i prešučuju, znači podržavaju taguta. Naravno, oni to nazivaju taguta. I onda su problem, jesu oni muslimani, nisu muslimani. Po mnogim od njih jesu, i oni su kafiri dok ne dokažu da su u imanu. Čemu? Moraju poslavane asledina. Koji je asledina? Jedan, drugi, kufru taguta. Znači, kufru taguta, praktično da proglasi taguta i naziva taguta ono. I drugi, asledina, koji iman u Allaha. Nije dovoljan iman u Allaha bez kufra u taguta i tako dalje. Imaju svoje argumente i dokaz. Znači, i oni su totalno izvitopirili samo nekom drugom pravcu. I neko ko sa njihove strane počne izučavati islam tako, njemu će to izgledati logično. Pa jasno, kod onoga vidiš, aj ti hadis jasno govori, znaš šta ovi kjer negiraju. Negiraju hak istinu, treba protiv njih boriti i tako dalje. Kriju istinu. Ulema krije istinu, ulema taguta i tako dalje. Normalno da bi ne bi postale autoriteti, da se ne bi služili i tako dalje. Mislim, duga je to priča, govorili smo o tome, govorili smo nekoliko navrata, ali odavde dolazi belaj. Nemojte misliti da sam ja došao u izmislio, ja smislio u kontu, ja razmišljao, znači ovo sam čuo od učenih ljudi. Odakle dolazi belaj savremenog tekfira i tog skretanja? Odakle su oni? Gdje su oni zglajzali, što bi mi rekli našim rekli? Odakle dolazi problem? Problem je tu što su vladanje po šerijatu i traženje presuda na islamskom sudu digna stepi kao da je to namaz. Kao da je to namaz. Jedno je, a ispravno tumačen šta? To jesu vađibi u šerijatu.
i vađbe, vjerova da su od vađiba, ko, ko nije ubiđen da su vađiba, a živimo s imam svjodini, znači to je kufr, a ko znači, vjeruje da je vađib, a radi suprotno u praksi, ne izlazi tim iz islama. I to je poenta. A ima situacija kad je, kad je to dozvoljeno rad, zbog nužne situacije i tako dalje, ovaj, o čemu je bilo govora u, u ovaj, drugim prilikama. Uglavnom, znači, njihovo to pogrešno tumačenje tog poglavlja, tog, tih pitanja odvelo do ovog blagog haosa. Do blagog haosa, odnosno što mi imamo u praksi danas ovaj, oko toga, ovaj, oko tog poimanja tih mesela, je li kufr, nije kufr, i sad normalno, sad dolaziš dodatni problem kad se, kad se oni koji to pogrešno tumače pozivaju da su oni sljedbenici, da su na ispravno kide, da su na lađima, da su oni selefije, da su ovo, da su ono, i slični su onima koji zaista jesu selefije, slušaju svoju lemu, i onda dođe aos blagi, kaže, razlika između nas je malo u tim dvije, tri mesela, ostalo se samo slažemo, i onda, znači, pokušava se malo zamuti tu voda sa te strane kako bi se održalo to poimanje, pogrešno poimanje tih mesela. I naravno, šta je ovdje, ako neko kaže, pa dobro, ovaj, ibrati argumente, pa dobro, kažemo, dobro, ko nama pojašnjava argumente u lema? Daj mi našte u lemu koji podržava tako poimanje islama po pitanju tih vladanja po šarijatu ili tehakoma. Nađemo lemu koji tumači tako nakaradno to. Ne imaju lemi, imaju neke svoje, svoje abu, ebu, dabu, ebu ovaj, abu onaj, i oni pojasni i protumače da šejh Albani pogriješio na dalaletu, da ovaj, da onaj. Gdje si ebu abu dabu učio? Ne, ne pričam, nije bitno gdje su učio, jer ibrati u Kur'anu i sunetu, mi se vraćamo u Kur'anu i sunetu. I tako. Dobro. Ne znam ovaj, koga je detaljniji interes ovaj problem, ovaj problem to, tih ibadeta, ne ibadeta, nek posluša ovaj predavanje, ja sam bio prinuđen da održim to predavanje, predavanje pod naslovom razlika između adeta i ibadeta. I te, o tim stvarima sam konkretno čak i učio na fakultetu da se to pojasni, to se obrađuje sa fiske strane, za sulu fikra i tako dalje. Jer to su vrlo bitne stvari kad se dođe u ovo poglavlje ovdje. A ne da se ovako preleti, ovako površno se preleti, sve ibadeš, Allah jedno naredio, aha, i onda dođe ti s ove strane tagut, tagut, kufr, ovo, i znači onda, ovaj, što kažu, jel, zaglaviš se u glinu, u kaljugu i ne možeš izvući lako iz nje, a pogotovo ako dođeš kod nekog ko, ko te stvari nije obradio, nije, nije detaljno razumio, kojim samo njemu nije jasno šta priča, i onda normalno nakon toga dolaze razno razne ovaj, pogrešna poimanja, šubhe, nejasnoće, tretiranje ove skupine u pravo, ova nije u pravo i tako dalje, što je naravno priča za sebe. Dobro, vratimo se ovdje na ovaj kuranski ajet sa kojima se dokazuje da ibadeti pripadaju Allahu dželešanuhu, a ne nikome drugom, da, da se ibadeti ne usmjeravaju nikom drugom osim, mimo, osim Allahu dželešanuhu. A to je ovaj kuranski ajet, vanel mesađide lillahi fela ted'u me'alahi ehada. Znači ovdje vanel mesađide lillahi, znači mešćidi, vidimo šta ima razilaženje kod toga šta se misli ovdje mesađidi, doslovno bilo mešćidi, pripadaju Allahu, fela tedu ma Allahi ehada, znači tu je zabrana, zabrana da se upućuje molitva nekome drugom mimo Allaha dželešanu. I ta zabrana je jasna u ovom kuranskom ajetu. Zašto ovdje fela tedu ne upućuj molitvu. Molitva, znači ona je zajednički, zajednički opis ili zajedničko ime za sve vrste ibadeta. Ibade se čini, svi ibade su stvar vrsta molitve koja se usmjerava, upućuje Allahu dželešanuhu. Znači, odnosi se na sve vrste ibadeta. Kako bude i baš pojasnio Salih Usajmi, kaže, la tedu znači dua, dua znači molitva. Kod nas se prevodi dova, a znači molitva. Znači, odnosi se na molitva, kaže, ismun li džemijan vali ibadeta. Kaže, to je ime za sve vrste ibadeta. Koji vrsti bade? Ta azime lehu koje se ispoljava lažešanu radi veličanja lažešanu. Kaže, a to je u stvari, a to znači ibadet je dua, dova, odnosno molitva, ona je u stvari srž badeta, ona je, ona jest ibadet. Doći na hadis u tom kontekstu, u hadisu ima slabosti. U hadisu ima slabosti, a ovdje je naveden hadis, a to je onaj hadis, dua huvel ibadet, dova, ona je ibadet. Ili dua muhul ibade, dova je srž ibadeta, kao došlo u drugim rivajetima. Uglavnom, znači, ovaj ajet jasno, nedvosmisleno znači da se, znači, molitva ne upućuje nikom drugom mimo Allaha dželešanu. I da na pravo na ibadet ima samo Allah dželešanu.
Ostaje ovdje da vidimo šta znači ovo enel masađide lillahi. Mešćidi pripadala. Šta se misli pod mešćidima ovdje? Jedno tumačenje, jedno mišljenje koje se navodi u skoro svim tefsirima, a to je, kaže, mevadio eleti bunjedli sala, mjesta koja su izgrađena radi namaza, zikra i tome slično. To se misli na mešćide, prvenstveno. Musalle. Znači, musalle, mjesta gdje se klanja, gdje se zikri, veliča Allah Želešanu, znači ta mjesta ne pripadaju nikom drugom Allah Želešanu, odnosno na tim mjestima se ne čini nikom drugom ibadosima Allah Želešanu. To je jedno tumače. Drugo, da se pod mešćidima ovdje misli mesađid, misli se boka'u kulluha, znači sva, čitava zemlja. Čitava zemlja na kojoj žive ljudi, znači na kojoj se čini ibadeti, molitva ne pripada nikom drugom mimo Allaha dželešana. Zašto čitava zemlja? Zato što imamo, što je u islamu, odnosno o specifičnosti, ono sa čime je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, je to da mu je učinjena čitava zemlja, kao što je tekst u hadisu mutefekun alejh. Uđuvirat lijel ardu mesđidem vatahur. Učinjena nam je zemlja mesđidom. Učinjena čitava zemaljska kugla mesđidom. Možeš klanjati gdje god hoćeš. Osim izuzeci. Koji izuzeci? Kupatilo i šta još? I makbara. Mezarija. Ima i drugi, ovo došlo što je došlo u vjerodostojnom hadisu, ima drugi stvari koje spominuti, koje su islamski pravnici priključili, koje je ispravno, a nisu spominuti u šerijatskim tekstovima. Znači ono što je spominuto, to je kupatilo i mezarije. Da tu nije dozvoljeno da se, znači, da se klanja, da se čini ibadet. Znači, to je ovo drugo tumačenje, se ono se čita u zemlji. Treće je tumačenje, ovo drugo se prenosi od Hasan al-Basrija. Treće je tumačenje od Sejda ibn Džubeira, kaže da su to el-a'da el-leti jesđud alih al-insan. Da se to misli na organe. Da se misli na organe sa kojima insan čini seđdu Allahu Dželešanu. Kako bi značio na ajet? Kaže, zaista organi ljudski pripadaju samo Allahu Dželešanuhu. Odnosno, organi ljudski, da pravo da se sa tim organima čini ibadet ima samo Allah Dželešanu. I zato, kaže, ne upućuju molitvu pored Allaha nikome drugom. A to je došlo i spomenuti u hadisu na Mutefeku na Lehi od Ibn Abbas radijallahu anhuma, umirtu en ešude ala seb'atil e'da. Kaže, naređeno mi da činim seždu, na seždu, kaže, na sedam organa. Koji organa? Džebhe, na čelo, u rivacu spominje nos, kaže, vašare bi jedih ili, pa kaj rukom pokazao, usmjerio na čelo, pokazao čelo, kaže, val jedin, u tekstu hadisa, val jedin, u rukbetin, u atrafil kademin, kaže, dvije ruke, dva koljena i dva kraja stopala, vrhovi prstiju. 2, 4, 6 i sedmo je čela. To je ti sedam dijelova. U naslovu hadisa došla, kaže, vola ekuful theube vola šar. I kaže, da ne zavraćam, kaže, odjeću, niti da vežim kosu. S ovim učenjacom kaže u svojim zadnjim dijelom da je mekruh po većinu učenjaka. Oni koji kažu da je haram, to je slabiji stav, da je mekruh zavrtati rukave onom ko hoće da klanja, kada abdesi da klanja, znači da uzme, da zavrne rukave, da zavrati. To većina učenjaka tumači da se odnosi na rukave, a misli se na zavrtanje odjeće, neki su rekli da misli o zavrtanje odjeće i dol na pantalonama, neki na kapi da se zavrće i tako dalje, najviše rasprostranje stvari da se na rukama zavraća. Da se odjeća zavratne rukama, da se zaveže do laktova više ili manje. To je mekruh, po ovu tekstu hadisa mutefekun alejh. A što isti kosa, znači da mekru da se veže kosa u pletenicu. Da se veže kosa u pletenicu, ovdje se odnosi naravno na muškarce. Zašto, iz kog razloga, šta je mudrost u tome, kada padne na seždu, pa mu se kosa razleti dole po terenu, onda mu svjedoči svako mjesto gdje mu pala kosa, svjedoči mu da je on pao lažeš na seždu. I ima dokaz za to kuranski ajti, tako da je, naravno ne pričamo o toj temi. Da se vratimo ovdje na ovaj ajet, znači ek smo tati tri značenja. Prvo znači da se misli na mešćide, drugo da se misli na čitavu zemlju, treće da se misli na tjelesne organe pod ovim mesađima što je došlo u kuranskom ajetu. Jedno i drugo i treće ima osnova i ima smisla. Dobro, u nastavku kao što smo rekli došlo je da onaj ko usmjeri nešto od tih ibadeta nekom drugom mimo Allaha dželešanuhu,
on je kafir mušik. Rekli smo što će ibadeta, ovdje što spominu Muhammed Abdul Wahhab, ovdje imamo, znači, ovi ibadeti su srčani, ovdje ovi ibadeti. Strah, nada, tevakul, čežnja, strahopoštovanje, poniznost, strepnja, pokajanje, traženje pomoći i tako dalje. Znači, većina njih su koji se vraćaju na srce. Neki od njih se vraćaju na riječ. Zeb je praktični klanje, žrtvovanje, životinje. Nezr zavetom vraća se na riječ. Ostaju koji ibadeti, ovdje nije spomenuti, nije spomenuti šta? Nije spomenuti namaz, post, zekat, hađ i ono unutar toga što ulazi od vrsta ibadeta. Za razliku od drugih stvari, znači koji predstavljaju međuljudske postupke, osoba kad uradi nešto što je naređeno, a nije čisti ibadet, sa ciljem da izvrši Allahov naredbu, da mu se približi, on ima nagradu za to. Ima nagradu za to jer to radi Allaha dželešanu. Osoba kad bi uradila ono što je naređeno, a ne bi ciljala nagradu Allaha dželešanu, ne bi ciljala, je li ona time učinila širk, je li postala mušrik? Recimo, osobe naređeno da ispovi, recimo, ta neka četiri šarta da bi bio valjan brak. Četiri šarta, opće poznata, prihvaćena. Za valjanost braka. To je naredba, to je šartovi. Ako ispuni te šarte, nema nikakav nit. Ne se približa lažišan, ne te razmišlja o tome. Jel mu valjan brak? Valjan brak. 100% valjan brak. Ako cilja nagrad kod lažišanu s tim, zato što zna da je to islamo, da odvjeri, da želi da se lažišanu približi sa time, znači, povećavamo se sve vapi nagrada. Ako nije to namjerao, nima cilja, on izvršio naredbu. Izvršio da Allah naredio. Zašto? Što mu razgao? Nije ovo ibadet. Ovo su međuljudski postupci. Međutim, ti međuljudski postupci ima nešto što je važiv, ima nešto što je haram i tako dalje. Ima nešto ako negiraš, izlaziš iz islama i tako dalje. Ako nešto potvrdiš da je od islama, međutim ne radiš, tako dalje, ne ulazimo u detalje toga. Za razliku od čistih ibadeta. Čisti ibadeta, poput čega? Poput namaza. Osoba koja ode i klanja namaz i okrene se prema kaburu i klanja namaz prema kaburu, a ne u pravcu, a nije se okrenuo u pravcu kibli. Taman da ode na seždu, da pravda prema kaburu, ili da ima ispred sebe kip koga ljudi obožavaju i klanja namaz prema tom kipu, taman da govori la ilaha illa kad ne seždu, on je mušrik, kafir. I po murdžijama. I po murdžijama. Znači, oni muši, zašto muši kafir? Zato što je to, znači, namaz je sam po sebi badet. I on došao kod onog što se obožava, ima lažanu. Ta može i drugo ima značenje. Nije bitno više srce, bitno ono što uradio prema tome. Značan primjer toga, koliko je ta bitna ta forma tog ibadeta. Za razliku, ono, naravno, ovdje drugi primjer, kada dođe klanja kod kabura nekog šehida evlije, ali okrenje su u pravcu kibli, klanja laže lešanu, ali na tom mjestu smatra na tom mjestu bolji namaz, vredni ima nagradu, tako dalje, što novotarija, ali nije kufr, nije širk izvod iz islama. Dobro. Ovdje je, znači, dokaz naveo, ovdje vrlo bitan dokaz za što nam Muhammed al-Wahhab, a to je dokaz ovog kuranskog ajeta, da ako se nešto, neka molitva, pored Allaha, uputi nekom drugom božanstvu, mimo Allaha dželešanu, neka molitva, nećeš nešto što ibadet, da to predstavlja kufr, da je to širk. U osnovi je to širk, naravno, a ovdje kuranskom ajetu rečeno je da je kufr, znači ono što izvodi islama. Innahu la yuflihul kafiru, neće uspjeti kafir, koji men jedu ma Allahi ilahe nahar, koji je došao na početku, onaj koji, znači, dovi, moli pored Allaha neko drugo božanstvo. Dobro. Nakon ovog autor Muhammed Abdul Wahhab navodi za svaki spomenuti od ovih ibadeta, na početku spominje dovu, dova muhul ibade, ovaj rivajet ima u njemu, u rivajetu ima slabosti zbog toga što ima ravija ibn Lahija koji je slab. Ispravniji rivajet je ono dua huwa ibadet, dova, on je ibadet ili ona je ibadet. Za svaki od spomenutih ovdje ovih ibadeta, ono poimenično se spomenuo, naveo je kuranski ajet kao dokaz da je to ibadet. Zanimljiva ovdje stvar da je šejh Salih Usajmi pokušao da analizira, prvo dao definiciju za svakog od ovih ibadeta, šta znači, kakva razlika između straha, nade, tevekula, čežnje, strahopoštovanja
i tako dalje, od svih vrsta koje spominjete ovdje, naveo definicije za njih, onda je pokušao da analizira kako ovi šerijatski tekstovi ukazuju da su ovo ibadeti. Pa je to rezimirao u nekih 4 ili 5 načina razumijevanja da to ukazuje da je to ibadet. Naravno, kada bi mi ušli sad, znači, u detalje objašnjavali svaki od ovih stvari koje su navedene ovdje da su ibadet, uzmo prvo ovdje strah, da onaj koji se boji nekoga mimo Allaha dželešanu, kao što se treba bojati Allaha dželešanu, to je širk. Međutim, čovjek može da se boji nečega prirodnim strahom koji nije širk. Znači, sad imamo unutar ovoga neke detalje. Nije to apsolutno. Neko kaže, eto, boji prepao cukoga, prepao zmija ili nešto drugo i on se prepao, evo ga širk, jafir, mušik, jer se boji. Boji se nešto drugo mimo Allaha dželešanu. Ili, jest. Dobro, to možda može biti. Uglavnom, znači, unutar svakog ovog spomenutog, znači, imamo da pojasnimo. Ovdje, znači, vrlo bitna stvar, da se zna. Da se ovdje misli, pod strahom, nadom, tevekulom, znači, kada neko ove vrste ibadeta sa kojima se samo obraća Allahu dželešanu, kad na istom stepenu nekog drugog mimo Allaha dželešanu izjednači, onda je to širk. Kad kažemo nada. Nada, da čovjek se nada u životu svačem, je li tako? Ne možemo reći uopće da nada je širk, nego koja vrsta nade? Kad se nadaš onome što se možeš nada, samo da lažeš šanu. Čemu se nadaš? Oprostu grijeha, ulasku u džennet i tome slično. Znači, kad se tome nadaš i tu nadu usmjeriš pa lažeš šanu, to je ibadet, imaš nagrade. Međutim, kad se tu nadu usmjeriš nekom mimo lažeš šanu, poput Evlije, kod nemuslima sveca i lovog, glavnog šehida, i ti nadaš se njima ili vjerovjesnika i nadaš se od njih da će ti oni pomoći da uđeš u džennet, da će se postići grijeh. To je, znači, dizanje tog ibadeta, znači, činjenje tog ibadeta, dizanje ga, ono što se usmjerava lažeš anu, da ga usmjeriš nekom drugom ima lažeš anu, ali na tom stepenu. Dok osnovi nadanje u neke dunjaličke stvari, međuljudske stvari, to nema smjetnje, to je dozvoljeno šerijetski. I ovo su vrlo bitne detalje koje se mogu istraživati, poučavati na drugom mjestu, ali ovdje smo mi naglasili da se misli na to. Dobro. Pošto vrijeme namaz, mi ćemo ovdje prekinuti, pa idemo na namaz, pa ćemo nastaviti dalje. Uz Allahovu pomoć, molim Allaha dželešanu da nam poveća fiku vjeri, da nas učini bogobojaznijim.